Vremenske prilike sa kišnim periodima i čestim promenama temperature vazduha u značajnoj meri utiču na zdravlje ljudi. To se naročito odražava kroz povećan broj pacijenata koji traže hitnu medicinsku pomoć. Moram da naglasim da se to najviše odrazilo na pacijente koji imaju hroničnu opstruktivnu bolest pluća i astmu, ali osim astmatičara također su javljali i pacijenti sa anginoznim tegobama, kao i deca sa ujedom krpelja. To je sada bilo u ovom periodu naročito za praznik pojačano, zato što su bile malo veće padavine, to je stabilnije padavine proteklih dana, pa je to i prouzrokovalo da bude više pacijenata sa ujedom krpelja. Ovom prilikom želim i da skrenem pažnju najviše roditeljima, da skrenu pažnju svojoj deci, da malo povedu računa što se toga tiče. Prehladu i zdravstvene tegobe može izazvati i neadekvatno odevanje u danima velikih temperaturnih oscilacija. Pošto su bile različite temperature u odnosu na jutro, u toku dana i veče, savjetujem pacijentima da malo povedu računa što se tiče oblačenja, da to bude slojevito, zato što uveče znaju temperature da se spuste i za 10 do 15 stepeni u odnosu na periodu toku dana. Povećan broj pacijenata zabeležen je i u danima praznika. Bilo je malo više posla. Prvo iz razloga što većina pacijenata nije znala da će biti dežurni lekari i na opštoj praksi, pa su se onda najviše javljali u našu službu. Ali također, osim toga, bilo je i povreda, malo je bio veći broj povreda i pacijenata koji su imali povišenu telesnu temperaturu upravo zbog ovog oblačenja o kojem nisu neki vodili računa, pa onda dođe do prehlade. Najveći broj pacijenata javlja se noću. Nekada se desi da ih bude i preko stotinu, kaže doktorka Mineta Torbić. Ona apeluje na pacijente da vode računa o zdravlju i da se redovno javljaju svom izabranom lekaru, kako bi se izbegle gužve u službi hitne pomoći gde, napominje, prvenstveno treba da budu zbrinuti urgentni slučajevi.